На едукацијском оцјењивању је од укупног броја узорака било 176 воћних ракија, највише шљивовице, а од 66 ликера, највише ликера од вишње, којих је пристигло 20 узорака. Кроз ових 16 година мисија и Прехрамбено-технолошког факултета и Пољопривредног факултета агробиотехничких знаности и Осечког сеучилишта је била кроз трансфер технологије подići kvalitetu i standardizirati kvalitetu voćnih rakija kako bi naši voćari mogli kroz dodanu vrijednost proizvoda na tržištu ostvariti one prihode koje bi osigurali opstanak prije svega malih obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava koje danas evo već prerastaju u vrlo ozbiljne proizvođače. Osječko sveučilište kroz sve je prethodne godine ulagalo sredstva u analitiku i ljudske resurse, a kroz edukaciju i u transfer tehnologija. Svemu tome zahvaljujući, proizvođači su dobili znanja, a najuporniji usavršili svoje vještine kao i konačne proizvode do kvalitete vrhunskih razmjera. Danas imamo vrlo ozbiljnu kvalitetu voćnih rakija, a prije svega se ona ponosimo standardnom kakvoćom naše slavonske šljivovice, gdje smo kroz sve ove godine razvili i definirali osnovne parametre kakvoće proizvoda, kako one senzorske koje se odnose na boju, miris, okus, tako i ono što je možda najvažnije, postići zdravstvenu sigurnost proizvoda. Tako da mi kad radimo analitičke metode, biramo one parametre koji definiraju sigurnost našeg proizvoda kojeg danas prodajemo, kojeg danas mali obiteljski gospodarstvenici puštaju na tržište. I moram priznat da evo među ova 242 uzorka nema ni jedan uzorak prvi put ove godine, nema ni jedan uzorak koji nije zdravstveno siguran za potrošača. Na putu do vrhunskog proizvoda jedna od postaja je takozvano organoleptičko ocjenjivanje koje provode educirani analitičari. Radi se po standardnoj njemačkoj DLG metodi gdje dodjeljujemo subjektivno ocjene od 1 do 5, a onda ih ponderiramo faktorima vaganja i na taj način od one subjektivne ocjene dobijemo statističkom obradom objektivni rezultat kakvoće. Kod rakija je bitno da nisu prejake, znači do otprilike 43% volumna alkohola. Ocjenjuje se boja, okus, miris te bistroća. Ponderi ocjena su različiti, znači boja i miris te bistroća su sa nižim ponderima vrijednosti, dok je daleko najvažniji okus. Rakija mora biti mekana, mora biti pitka, iz tog razloga je poželjno da ne bude prejakih alkoholnih vrijednosti. Ovakva ocjenjivanja imaju i edukacijsku svrhu proizvođača. I naravno poticanje na registraciju, dakle da bi sa svojim destilerijama mogli uredno biti registrirani, plaćati trošarinu i izaći na tržište s voćnim rakijama i likerima. Proglašenje pobjednika ovoga natjecanja bit će pak 27. studenog u Semeljcima. Dodajmo na kraju kako je na području Slavonije i Baranje 40-ak registriranih destilerija, te kako posao s likerima i rakijama ima uz tradicijsku i svesnažnju turističku dimenziju.